Balkan Tube Fest. Početak u 12 časova 24. oktobra, Sava centar Beograd. Neki od učesnika Balkan Tube Festa su Valent Milan sa kanala Gamer sa Klise, Jovanović Zorana sa kanala Zorana, Lalić Miloš sa kanala Zizo Gaming, Dačović Jana sa kanala Jana Dačović, Perić Milica sa kanala Kovalska, Milosavljević Nemanja sa kanala Nexan for Games. Cena ulaznica, regularna ulaznica 600 dinara, VIP ulaznica 2000 dinara. Dobrodošli na Balkan Tube Fest.